Srećno detinjstvo počinje u lepom vrtiću. Svakom detetu treba dobra škola. Efikasno lečenje počinje u modernoj bolnici. Bezbedna vožnja počinje metrom dobrog puta. Mirna starost počinje plaćanjem poreza na zaradu. Izgradnja bogatijeg društva počinje borbom protiv sive ekonomije. Postupaj odgovorno radi ekonomskog zdravlja. Porez plati da ti se dobrim vrati. Važno je zbog svih nas plaćati poreske obaveze. Zahvaljujući tim sredstvima imamo korist i kao pojedinci i kao društvo. Ono što je takođe važno je porez plaćati na vreme. Time se izbegavaju neprijatnosti, ali i novčani gubici, s obzirom na predviđene iznose kazni za neplaćeni porez. Poreska uprava blagovremeno na svojoj internet prezentaciji objavljuje poreski kalendar. Pregled svih poreskih obaveza, uključujući PDV, akcize, porez na dobit pravnih lica i porez na dohodak građana. Niko, ni privrednici, preduzetnici, ali ni građani ne mora pamtiti datume kada im poreske obaveze dospevaju, jer Poreska uprava na svom sajtu redovno postavlja poreski kalendar. Poreski kalendar je pregled svih poreskih obaveza tokom 365 dana u godini. Poreska uprava blagovremeno na svojoj internet prezentaciji objavljuje poreski kalendar pregledom svih poreskih obaveza, uključujući najvažnije prema izdašnosti poreskih prihoda, kao što su PDV, akcize, porez na dobit pravnih lica i porez na dohodak građana. Tačnije, u pitanju je pregled plaćanja svih zakonom utvrđenih poreskih obaveza, od onih koje imaju građani, preduzetnici, mali privrednici i velike kompanije. Na poreski kalendar se svi mi možemo osloniti u planiranju svojih obaveza. Valjda datumi do kojih se mora platiti porez. Svest mi govori, radim i treba da plaćam porez. Ja njih podsjećam, decu. Prosto imam tu odgovornost da svoje obaveze na vreme izmirujem. To imam zabeleženo zapravo da nije to kalendar. 15. avgust i tako dalje, da, i pre roka plaća. Poreski kalendar nam tačno kaže koje obaveze predstoje u aktuelnom mesecu, na koji obračunski period se uplata poreza odnosi i, što je možda najvažnije, koji su krajnji rokovi za izvršenje obaveze. Takođe, u poreskom kalendaru se nalazi spisak svih poreskih prijava i obrazaca prema vrsti javnih prihoda, a koje su u obavezi da podnose fizička lica i privredni subjekti. Poreski kalendar dostupan je na sajtu Poreske uprave Srbije www.poreskauprava.gov.rs. Na kalendaru za aktuelni mesec bojom su označeni datumi kada postoji bilo kakva poreska obaveza. Klikom na taj datum otvara se kolačić sa bližim objašnjenjima. Moguće je kretati se kroz mesece. Prema članu 91 stav 2 Zakona o opštem upravnom postupku, ako poslednji dan roka pada u nedelju ili na dan državnog praznika ili u neki drugi dan kada organ pred kojim treba preduzeti radnju ne radi, rok ističe istekom prvog narednog radnog dana. Nikada ne zaboravite da svaki dan u kašnjenju plaćanja poreskih obaveza znači obračun kamate i koja se plaća za svaki dan zakašnjenja u izmirenju poreskih obaveza. I zato upišite i u svoj kalendar bitne datume iz poreskog kalendara, da biste plaćali na vreme svoje obaveze prema društvu. Onda isto tako možete očekivati da će na vreme stizati penzije, biti bolje školovanje, zdravstvo, infrastruktura i društvo u celini.